Kako obaveštava gradski štab za vanredne situacije, od juče je na snazi vanredna odbrana od poplava u Smederevu, koja se inače proglašava na koti od 700 cm. Prema izveštaju nadležnih službi, situacija je pod kontrolom i nivo Dunava jutros iznosio je 698 cm. Kao mera predostrožnosti sa napajanja električnom energijom ističene su 4 vikendice u ribarskom naselju Metalor. Nastavlja se sa distribucijom humanitarne pomoći stanovnicima poplavljenih sela na teritoriji grada Smedereva. Ekipe Doma zdravlja i higijensko-epidemiološke službe su na terenu u svim poplavljenim selima i vrši se redovna distribucija lekova. U naselju Mali Krivak trenutno se radi dezinfekcija terena i stambenih objekata, a nastavlja se i na drugim lokacijama. Sutra počinje uništavanje larvi komaraca iz aviona i sa zemlje. Iz doma za stare prebačeno je 20 osoba u Novi Sad, a u Smederevu je ostalo 16 lica iz Obrenovca. Zbog moguće pojave klizišta, mole se građani koji primete pojavu klizišta u svojoj okolini da to prijave na dežurni broj telefona 46 21 907. Elektroenergetska situacija u gradu je stabilna, ali se i dalje apeluje na građane da racionalno koriste električnu energiju. Voda iz Smederevskog vodovoda je ispravna za piće i vodosnabdevanje je uredno, a potrošači se obaveštavaju da je strogo zabranjeno pijeću vodu koristiti u nenamenske svrhe, za zalivanje bašti, plastenika i sl. Javne komunalne službe po propisanim procedurama nastavljaju sa uklanjanjem uginulih životinja iz poplavljenih područja. Do sada je odnet sav dostupan životinski otpad. Štab će uputiti pomoć u vodi za piće ugroženima u Trsteniku, jedan kamion sa 10.000 litara flaširane vode, a na osnovu preporuke Republičkog štaba za vanredne situacije. Gradski štab za vanredne situacije grada Smedereva i dalje je u stalnom zasedanju. Naredna sednica zakazana je za petak u 9.00 časova.